Na zgradi na Slovenskom trgu broj 1 u Staroj Pazovi u toku je sanacija krova po odobrenom učešću na konkursu za energetsku efikasnost koji je pokrenulo Ministarstvo energetike i rudarstva, a realizuje se u saradnji sa lokalnim samoupravama. Zbog fizičkih oštećenja krova dolazilo je do prokišnjavanja, ali i gubitka toplotne energije, tako da je ova stambena jedinica aplicirala za bespovratna sredstva, pri čemu joj je odobreno 2 miliona i 400 hiljada dinara za termičku izolaciju, ali i sami stanari su morali da obezbede deo za učešće. Mi smo konkurisali, opština je dodelila određena sredstva, što su izuzetno korektno odradili. Znači i opština i država dali su nam, znači, koliko se dodeljivalo na konkurs. Znači mi smo morali da učestvujemo, morali smo da imamo svoja sredstva. Stanari su odgovorni, sakupili su sredstva i sada smo krenuli u neophodnu ovu sanaciju. Bespovratna sredstva se dodeljuju u okviru konkursa sprovođenja mera energetske sanacije po javnom pozivu za sufinansiranje mera energetske efikasnosti na porodičnim kućama i stambenim objektima na teritoriji opštine Stara Pazova za 2021. godinu. Opština Stara Pazova je sa Ministarstvom rudarstva i energetike potpisala ugovor o energetskoj sanaciji objekata po osnovu konkursa na koji je pristiglo 240 prijava, a 213 je odobreno. Ovi stanari su isključivo za termički omotač konkurisali, to je mera A, a imali smo dosta ugovora gdje su potpisivani i za zamjenu prozora, kotlova, ali to je većina, to je svi drugi su prijavljeni kao samostalni objekti, individualni objekt za stanovanje. Ministarstvo za rudarstvo i energetiku je ovim projektom opredelilo 10 miliona dinara, a opština Stara Pazova je opredelila isto 10 miliona dinara. Cilj projekta je da se poveća energetska efikasnost, ali i racionalno korišćenje energije, što znači i manje račune, ali i čuvanje životne sredine.